أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. زاهل بريبادا الله غسبدار وسفي سيتوا koji nas je počastio da smo od onih koji znaju za džamiju, koji vole džamiju, čija srca hrle ka džamijama u vremenima kada, nažalost, smo u reduciranim mogućnostima da idemo u Allahove kuće. Salavat i selam, mir i spas našem poslaniku, miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, njegovoj časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Gospodara molimo da nas počasti, da budemo od onih robova njegovih koji su iskreni, jer Allah je u Kur'anu kazao da oni koji iskreni budu bili, šeitan im neće moći nauditi. Gospodara molimo da nas počasti, da budemo od onih koji su njega svjesni, jer Allah je u Kur'anu kazao da oni koji njega budu svjesni, kao rezultat toga će imati primljena djela kod njega uzvišenog. I gospodara molimo da nas počasti, da budemo ustrajni na putu dobra, jer Allah u Kur'anu kazao da oni koji posvjedoče da nema Boga osim Allaha i na tom putu ustraju, imat će kao nagradu za to da će ih meleki sa dunjalka ispratiti sa riječima Ella tehafu wala tahzanu, za vas nema straha, za vas nema tuge, ovo je vaše mjesto u džennetu. Molimo gospodara da nas na putu dobra pomogne, ako Bog da. Draga braćo i poštovane sestre, dragi naši prijatelji s kojima se odružimo sada kroz ovaj naš virtualni džemat, s obzirom na ove okolnosti, kada se, nažalost, sami nalazimo u ovom tabačkom mešćidu, ne želeći da prekidamo kontinuitet naših druženja i uvijek se iznova podsjetimo na važnost prijatelja i na važnost ljudi, koliko mi je to bitno i koliko je to velika lekcija, da skoro svaki put kažem to da najvredniji resurs kojeg imamo u našem životu su ljudi. Čovjek može da ima i metak, ali ako nema ljude s kojima će u tom imetku da uživa, kao da nema ništa. Čovjek može da ima i porodicu, ali ako nema u njoj harmonija, ako nema sreće i zadovoljstva, kao da nema ništa. Čovjek može da ima poznanika, ali ako nema prijatelje s kojima dijeli vrijednosti dobra, kao da nema ništa. Zato najvredniji resurs su ljudi. Možda je malo ovaj tužni hal iz našeg tabačkog mešćida, nešto što nas na neki način čini da poželimo jedni druge, da želimo taj ambijent, da se vratimo, ali uvijek imajmo na umu, kad nešto gospodar uspori, niko ne može ubrzati. Ali kad nešto gospodar ubrza, niko ne može da uspori. Koliko ima ljudi koji očekuju nešto da im se u životu otvori, zaboravljajući da je Allah taj koji proces otvara. Kaže gospodar, eta emrullahi felate sađiluh. Allahova odredba će doći, nemojte požurivati. I s druge strane, koliko imate ljudi koji bi da uspore neke procese, ali gospodar te procese otvara, gospodar ubrzava. Jednostavno je nešto što čovjek vjernik koji zna za ovo, koji čita Kur'an, koji razumije, koji je srce otvorio prema istini, na kraju krajeva spoznao da je suština njegove misije sljedeće, da radi sve što je u njegovoj moći, što Allah od njega traži, i da svoje srce u potpunosti Allahu preda. I nakon toga više nikad nezadovoljan ne može da bude. Jednostavno, takav insan će uvijek zadovoljan da bude. Uradio sam što je do mene, pokušao sam, iscrpio sve mogućnosti i na Allaha se oslonio. A gospodar svih svjetova je onaj koji neće zaboraviti, zanemariti onoga koji je iskren. Jedne prilike dolazi jedan čovjek i pita jednog velikana, kaže, zašto je vaš Bog u Kur'anu opisan kao hajrur raziqin, kao onaj koji je najljepši opskrbitelj? A onda kaže ovaj velika njemu, kaže, zato što postoji na milione ljudi poput tebe koji ne vjerujete u njega, a on vam i dalje opskrbu daje. Ako Allah ne zaboravlja nevjernika, ako Allah ne zaboravlja mušika, munafika, pa daje mu nafaku, daje mu opskrbu, zašto vjernik u to sumnja? Samo što vjernik mora da prođe test koji će pokazati, dokazati svoju iskrenost. Pa ćemo Allah dati dobro i dunjalka i otvorit ćemo ako bude dobro i na budućem svijetu. I kad vjernik to razumije, svaka situacija u njegovom životu postaje ako bude, on vidi mogućnost da je prevaziđe, vidi nadu, vidi izlaz, i molimo gospodara da nas na tom putu ako voda pomogne. Mi nastavljamo da se družimo sa hadisima koje nam je sakupio Imam Buhari u svojoj zbirci Sahih hadisa. Pošto je danas prvi dan nove hidžreske godine, ja želim da mu barek lejšim našim gledaocima, braći i sestrama, našem ovom virtualnom džematu novu hidžresku godinu na način da ovo bude vrijeme kada ćemo istinsku hidžu da učinimo od onog što je loše, ono što je dobro. Od ambijenta u kojem ne možemo da živimo vrijednosti vjere prema ambijentu u kojem možemo da živimo te vrijednosti, od ljudi
koji nas putavaju da živimo te vrijednosti, prema ljudima koji nas postiču da živimo te vrijednosti. U tom kontekstu čestitam našoj braći i sestrama, svima onima koji vole naš tabački mešćid, koji prate nas ovako, makar ovako u virtualnom svijetu. I molim gospodara da nas ako Bog da na putu dobra pomogne, da budemo dostojni sljedbenici poslanika, alejhi selam, i ashaba koji su hidžu radi Allaha, radi poslanika učinili. U tom kontekstu, evo, za danas sam odlučio da pročitam jedan hadis iz zbirke imama Buharije, koji se nalazi na samom početku te zbirke, vrlo poznat hadis, da se podsjetimo na vrijednosti hidže, da nekoliko poruka hidže podijelimo zajedno jedni s drugima, a ako Bog da, nastavit ćemo sljedeći put da čitamo redovno hadise do kojih smo došli. Trenutno molim gospodara da nas na putu dobra pomogne, pa evo da proučimo Fatihu ili dovu za imama Buhariju, čiju hadijsku zbirku čitam, ridan lillahi ta'ala al-Fatiha. Bismillah. Koliko puta smo kazali o tom lijepom tragu kojeg imam Buharija ostavio, i kazali smo i prošli put i uvijek ćemo kazati da čovjek je čovjek po onome što čini svakoga dana. Onaj ko radi ponekad dobro, a uglavnom radi loše, on nije dobar čovjek. Onaj ko radi uglavnom dobro, ponekad uradi nešto što je loše, nešto što je grijeh, on je ako bude dobar. Jer ono što je tvoja konstanta, to si ti. Ono što uradiš ponekad, to si mogao da budeš. I zato gledajmo da su naše dobre konstante zapravo ono što ima Allah zadovoljan. I onda ćemo mi zapravo imati kod sebe ono što je istinski vrijedno kod Allaha dželešanuhu. Hadis kojeg ćemo danas spomenuti, kojeg ćemo citirati iz zbirke imama Buharije, kao što rekao, je prvi hadis u zbirci imama Buharije, ali se spominje generalno u 7 verzija kroz čitavu zbirku imama Buharije. 7 verzija otprilike sličnog je sadržaja i značenja. Mi ćemo da citiramo ovu jednu najpoznatiju verziju i glasi hadis, dakle, an Umera radijallahu anhu. Od Umera radijallahu anhu se prenosi, drugog halife muslimana, tog velikana, pravednog halifu, subhanallah, koliko je samo primjera kakav je taj velikan, kakav je taj insan bio u razmišljanju, koliko toga možemo u njegovom životu, naravno, to zaslužuje serijal, čitava predavanja, ali pogledajte koliko je ljudi bilo kroz historiju islama, evo, koliko je muslimana bilo, pa čak muslimanskih vladara, namjesnika, koji su bili na nekoj poziciji. Niko od njih nije dobio spomen kao što je dobio Omer radijallahu anhu. Zašto je to tako? Zato što je svojim načinom života i svojim vrijednostima kod Allaha dobio visok spomen, pa ga Allah učinio spomenuti kod ljudi. Hoću da kažem, koliko imate ljudi koji žude da ih ljudi prihvate, da ih ljudi hvali, da ih ljudi spominju. Ne treba to vjerniku biti cilj. Vjerniku je cilj Allahu zadovoljstvo. Ali kad ti je Allahu zadovoljstvo cilj, dobit ćeš i ovo što dunjalčar želi. Dakle, vjerniku je cilj da kod Allaha bude na lijepo mjesto. Allah daje da te ljudi spominju po dobru. Omera radijallahu anhu spominjemo svi po dobru, kao pravednog vladara. Koliko imate oni koji su htjeli da budu spomenuti, koji su htjeli vrijednosti i priznanja od ljudi, postali su nevažni, čak im historija imena nije zapamtila. Zato trudimo se, borimo se, braćo i sestre, da zaradimo spomen kod gospodara, on će da budemo spomenuti kod ljudi. Nemojte da nam budu vrijednosti neke koje gospodaru nisu, koje srde gospodara, da budu u našem načinu života i da onda očekujemo da imamo lijep spomen kod ljudi. Allah neće dati. Imaćeš lijep spomen kod ljudi koji dijele takve iste vrijednosti, ali ćete gospodar zaboraviti na dunjalku i na hiretu poniste. I zato to, evo, to učimo od Omera radijallahu anhu, taj stepen kojeg, ljubavi kojeg mi imamo prema njemu, to što ga poštujemo kao pravednog vladara, čime je to zaslužio? Zaslužio je svojim iskrenim principima, gdje je bio prema svima isti, gdje je prema svima postupao onako kako gospodar od njega traži. Od njega se prenosi radijallahu anhu da je kazao poslanik sallallahu alejhi ve sellem u poznatom hadisu: innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Zaista se djela vrednuju prema namjerama. Djela se cijene prema namjerama i svako će dobiti ono što je naumio, što želi da dobije. U drugom se jednom hadisu, da napravimo samo kratki komentar hadisu, u jednom se drugom hadisu spominje da je poslanik alejhi salatu vesselam kazao da će doći na sudnji dan čovjek koji je udjeljivao na Allahovom putu, dakle, bogobojazan, čovjek koji je udjeljivao na Allahovom putu, da će doći onaj koji se borio na Allahovom putu, da će doći onaj koji je učio na Allahovom putu ili hafiz Kur'ana, učenjak alim, i da će gospodar narediti da oni uđu u vatru. Zamislite subhanallah. Dakle, za dobročinitelja, za šehida i za možda hafiza Kur'ana, gospodar će kazati da uđe u vatru. Onda će on kazati: gospodar, pa ja sam radio ovaj kudiljivo, ja sam udjeljivo radi tebe. Onda će borac kazati: ja sam se borio radi tebe. Ovaj će učenjak kazati: ja sam podučavao radi tebe. Onda će gospodar kazati: lažiš. Ti si, kaže, radio da se priča o tebi, subhanallah. I gledate Allahove pravednosti, subhanallah.
Kaže, i pričalo se, dobio si to što si htio, subhanala. Pričalo se, bio si na dunjalku, htio da budeš poznat, evo dobio si da budeš poznat. Ljudi su te spominjali zato što si udijelio puno, zato što si možda, zato što si puno stvari napisao, zato što si puno uradio stvari, možda koje su izvana dobre. Podijelio si puno imetka, borio si se ti među ljudima, pa možda si dao život. Ali Allah zna tvoju namjeru. Gledaj, Allahova pravednost je takva da će onome ko želi dunjalu, da dunjaluk. Onome ko želi ahiret, Allah će mu dati ahiret ako bude i dunjaluk. I zato mi se kroz ovaj hadis, kroz ovaj hadis podsjećamo da je istinska vrijednost da imamo iskrenu namjeru prema Allahu dželešanu. I tu čovjek ulazi u onu zonu smirenosti koju većina ljudi danas žudi. Jer gledajte, koliko ljudi danas imate želi se na depresiju. Jedan moj ahbab koji je proživio depresiju, koji je proživio onako velika iskušenja u životu, kaže, do te mjere sam imao težak život, a nije čuvao namaz, a nije znao šta je Kur'an, a nije znao šta je ljubav ima Allah dželšanu, nije znao za te stvari. Kaže, do te sam mjere bio depresivan i u teškom halu. Da Allah kaže, oprosti, da sam stavio, kaže, cijev, pištolj sam stavio na svoju glavu. Jedino što me je spriječilo da sebi život ne oduzme, kaže, bilo, razmišljao sam, pa kaže, šta će biti, ima kćerku, šta će biti, kaže, sa mojom kćerkom, kaže, možda će ona sutra doći u životu u tešku situaciju, pa reće, babo se ubio, pa ja da to uradim, subhanallah. Samo me, kaže, to spriječilo. I onda me Allah izvuku iz tog stanja. A kažem, tražio sam pomoć od ljudi. Imao sam i metak. Tražio sam, kaže, pomoć od ljudi. Ljudi mi nisu mogli pomoći. Imao sam i metak, ništa mi to nije značilo. Allah mi izvuku iz tog stanja. Okrenuo me na pravi put. Uputio me gospodar. Počeo sam, kaže, da klanjam, govorim iskreno, ne vjerujući da će mi namaz pomoći. Toliko sam beznadežan bio, ali sam krenuo, idem da probam i ovo. Probao sam psihologe, probao sam seanse, terapije, lijekove, doktore, da kaže, probam i ovo. Kaže, 2 godine sam klanjao namaz, nisam propuštao, isto mi je stanje bilo, ali kaže, ne vjeruj, nisam vjerovao da će mi to olakšati, neće mi to pomoći. Dok mi gospodar nije počeo da otvara vrata spoznaje. Pa sam onda vidio da činim nepravdu svojim mušterijama i da zbog toga slast ne mogu da osjetim. Prestao sam da činim nepravdu svojim mušterijama i onda mi Allah, kaže, otvorio. Dakle, dok nisam počeo voditi računa o ljudima oko sebe, Allah mi nije dao slast u mome namazu. I kaže, onda sam počeo da malo pomalo čuvam, osjećam slast sve više i više u džami redovno. Sabah, jaciju ne propušta u džematu, počeo da uči Kur'an. To je sad insan koji kad vidim, sjetim se gospodara. Insan s kojim je jedino o čemu mogu da pričamo Allahu dželešanu. Mislim, jedino u smislu najvrednije o čemu možemo da pričamo. Pričat ćemo i o poslu, pričat ćemo i o obavezama. Ali najvrednija mi je to stvar. I vidiš da mu je stalo do Allah. I taj insan kaže, dakle, govorim iz iskustva insana koji je preživio, kaže, najteži oblik depresije. Insana koji kaže da je bio na ivici smrti, života i smrti, kaže ovako, depresija je odsustvo i nedostatak Kur'ana u životu čovjeka. Subhanallah. Dakle, depresija je nedostatak Kur'ana u čovjekovom životu, odnosno nedostatak istinskih vrijednosti u životu jednog insana. I zato kad vidite društvo u kojem ljudi žele nešto, šta je poenta? Zašto su ljudi iznutra nesretni, depresivni? Šta je problem? Šta je smisao? Allah je stvorio čovjeka sa fitrom. Fitra, kaže gospoda, fitrat Allahi leti fetara nase alejha. Kaže, Allah vas je stvorio sa fitrom, sa prirodnom vjerom u vama koju je sve ljude tako načinio. To je savjest u čovjeku. Kažu učenjaci, sve što je u skladu sa univerzalnim vrijednostima je zapravo u skladu sa Kur'anom. I zato kad neko pati od depresije, on pati zapravo od čega? Pati od nedostatka Kur'ana i pati od toga što ne živi život koji je u skladu sa svješću i savješću i sa vrijednostima koje je Allah uspostavio. Jer nemoguće da insan koji laže, koji krade, koji potvara, koji spletkari, ne može taj insan biti sretan. Nema šanse. On može doći do dunjalka, on može da uspije, da dođe do pozicije, da zaradi nešto. Ne može on biti nikada sretan iznutra. Allahov je to zakon. I gledajte koliko ljudi nesretnih imate. Imate ljudi nezadovoljni, neko im ne vidi trud, ne priznaje im tako dalje. Gdje je izlaz iz te zone da kaže nezadovoljstva? U svijesti da Allah se vidi. U svijesti da gospodar sve zna. I zato kaže Resulullah, innama al-a'malu binniyat. Djela se vrednuju prema namjerama, prema nijetu. I svakom pripada što je naumio. I zato kad vjernik spozna, Allah vidi, Allah zna, srce se smiri. Voli čovjek da mu priznaju ljudi njegova djela. A s druge strane, svjestan je vjernik da je gospodar svih svjetova, sve vidi i sve zna. Često ispričam na predavanju onaj prelijepi događaj koji mi je objasnio kako treba mu'min da se ponaša u odnosu iskrenosti prema gospodaru. Kada su jednom bogatom trgovcu u arapskom svijetu prigovarali zato što je napravio džamiju i nije htio da se zna da je on napravio džamiju. I u tom trenutku počeli su ljudi koji su dolazili u džamiju da je pripisuju nekomu te velika džamija tog i tog insana. Niko nije spominjao ovoga dobrotvora koji je dao imetak za to.
I počeli su prijatelji od ovoga bogataša da mu kažu, vidi, kaže, niko ne govori da si to ti uradio, hajde uradi, napravi da ti to. Onda on kaže, nemojte, kaže, da obznanjujete, nemojte oglašavati ništa. Pa kaže, zašto? Gledajte, subhanlu. Kaže, zato što onaj radi koga sam napravio džamiju, zna ko je napravio džamiju. Ako sam je radi Allaha napravio, pa znao da sam je, znao ko je napravio, subhanlu. Ako sam radi ljudi, onda moramo kazati. I zato djela se cijene prema namjerama. I svakom pripada ono što je naumio. Nijet vjernika je bolji od njegovog djela. Vjernik želi svakom da pomogne, ali ne može. Nema možda i metka i priliku. Vjernik želi da svako krene putem dobra, ali ne može svakome, ne može svako, do svakoga da dođe da ga uputi. Vjernik želi svako sretan da bude. Vjernik želi da svačije dijete zdravo bude. Vjernik želi da svako ima kuću, stan, auto, da mu se otvore prilike. Vjernik želi svakom insanu dobro. Njegov nijet je bolji od njegovog djela, ali ne može svakom pomoći, ne može svakom izaći u susret. Nije prirodno. Dok munafik, kakav je munafik, njegovo djelo je bolje od njegovog nijeta. On se prikazuje da je dobar, da je svetac, da svakom želi dobro, da dodvorava se nadređenima i tako. Ali u njegovom srcu živi želja da ne uspiješ, da propadneš, da ti ne ide u životu, da izgubiš, da si nezadovoljan, da si nesretan i tako dalje. E to je razlika vjernika i munafika. I zato nas Rasulullah uči kroz ovaj hadis, djela se cijene prema nijetu, prema namjerama i svakom pripada što je naumio, što je namjerio. Interesantno nastavak hadisa, kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem: "Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi." Subhanallah. Kaže onaj ko radi hijru radi Allaha, radi poslanika. Evo danas smo u novoj hidžreskoj godini. Kaže Rasulullah, takav je uradio hijru radi Allaha, radi poslanika. Dakle, kao da Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem veže priču o namjerama sa hijrom na Allahovom putu. Kao da nas usmjerava na to da je naša životna odluka svaka najvažnija stvar u tome zbog čega nešto radimo. Ono što smo prošli put kazali, nije više važno šta radiš, nego šta želiš sa tim. Hoćeš li Allaha ili ćeš dunjalk? Hoćeš li stvoritelja ili ćeš stvorenja? Hoćeš li ono što je prolazno ili ćeš ono što je vječno? Ko radi hidžr radi Allaha, radi poslanika? Takav je učinio hidžr radi Allaha, radi poslanika. Da se zadržimo kratko ovdje, kaže Allahov poslanik da gospodar zna zbog čega neko čini hidžru. Hidžra je preseljenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem iz Mekke u Medinu 622. godine. Nakon što je 13 godina bio u Mekki i proživio što je proživio, iskušenja, napade, uvrede, ubijanje njegovih ashaba, ekskomunikaciju, izolaciju, nije više mogao da jednostavno opstane u tom stanju. Kad su sve mogućnosti iscrpili, prelazi u Medinu na tlo gdje su ga prihvatili i gdje je mogao da širi svoju misiju. Mekka traje 13 godina, Medina traje 10 godina. U Mekki Rasulullah samo jednu stvar želi od svojih ashaba. La ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Uzvišeni gospodar mu dao zadatak da u Mekki odgoji generaciju ljudi koji će živjeti za Allaha i njegovo zadovoljstvo. I to je tako težak zadatak bio. Kojima će najveći cilj biti, kojima će jedino božanstvo biti u srcu gospodara nebesa i zemlje. Nema Boga osim Allaha. Ništa nije dostojno da mu robujem osim gospodaru. Ni kipovi, ni kumiri, ni metak, ni ekonomija tog vremena, ni ljudi, ni vlastodržci, ni robovlasnici. Niko nije vrijedan osim moga gospodara. I Rasulullah 13 godina u Mekki odgaja generaciju kojima je tevhid u srcima, koji iskreno vjeruju. Mi nekada muslimani onako olako shvatamo hadise u kojima Rasulullah kaže: ko kaže jednom iskreno la ilaha illallah ući će u džennet, čije zadnje riječi budu la ilaha illallah ući će u džennet. Zaboravljamo da je to u kontekstu Mekki, kada je reći la ilaha illallah značilo staviti glavu na svoj panj. Pa znamo da je Amar ibn Jasir izgubio oca Jasira i majku Sumeju kao prve šehide u islamu. Dakle, ashabi su bili spremni za tu ideju, za misiju, za istinu, život svoj da dadnu. To je Mekka. 13 godina to traje, Medina je 10 godina. U Medini su uspostavljeni propisi, dolazi propis posta, zekata, hadža. Propis namaza je tek došao pred kraj mekanskog perioda, kao što znamo, na Mirađu. Dakle, većina propisa je u Medini. U Mekki dolaze izgradnja ličnosti. Kao da nas gospodar uči da je važniji period od ovoga koji se izvana vidi. U Medini je Rasulullah dobio namjesništvo, dobio da upravlja gradom, izmirio je dva plemena, uspostavio odnose korektne prema kršćanima i jevrejima, uspostavio, da kaže, medinski ustav koji je, da kažem, prvi dokument koji pokazuje kako treba da se vode proces u jednom gradu i društvu i tako dalje. Ali da bi došao do te Medine, gdje je imao procese izvana, morao je da se ulaže u Meku 13 godina. I gledajte, duže traje Meka nego Medina, da bi nas Allah naučio da su one nematerijalne vrijednosti. Mekka je simbolka nematerijalne vrijednosti. Medina je simbolka donekle materijalne vrijednosti, iako naravno znamo da i Mekka i Medina imaju svoju posebnost. U Mekki Rasulullah nema ništa od objekata.
Nemaju ide da se sastaju. Odu u harem Kabe, njegove ashabe izudaraju, izoliraju, izopće ih. Šta god da se... Nemaju svog prostora gdje mogu da se okupljaju. U Medini Allah daje da imaju svoju džamiju, da imaju svoj prostor, da ga prihvata većina stanovnika Medine. U Mekki je izgradnja subjekta, u Medini dolazi objekat. Kao da nam gospodar nebesa i zemlje kaže koliko se budete ulagali u nematerijalne vrijednosti, Allah će vam tada dati materijalne vrijednosti. Gdje je problem? Danas roditelji hoće da naprave sprat kući djetetu da imaju, a nisu to dijete odgajali da ga šalju u mektev, da pričaju sa njim, da ga poduče Kur'anu, da u njega usade vrijednosti dobra. Gdje je problem? Ljudi hoće da imaju prijatelje, ali da se druže na interesima, neki ne da se druže radi Allaha. Gdje je problem? Ljudi hoće da imaju imetak, ali da ga steknu na haram način. Pa da uzmu malo od ovog, da uzmu malo od onog, da onome tamo ne dadu što mu pripada, dođe tamo gdje se raspolaže sa javnim sredstvima, ponaša se prema tome vrlo neozbiljno, neodgovorno. I onda očekuje da ima bereket u životu. Prvo idu nematerijalne vrijednosti, onda Allah daje materijalno. Čitav dunjaluk insan da ima. Ako nema nematerijalne vrijednosti, on je nesretan. Gledajte, može neko da živi u kući, a u toj kući nema ljubav, harmonije, poštovanja, počet će prezirati tu kuću, da je najljepša na svijetu. Muž i njegova supruga mogu da budu najbogatiji u gradu, ali ničim se ne može platiti to da muž ima povjerenje u suprugu, supruga povjerenje u svoga muža. Dakle, hoću da kažem, ulažimo se u ove nematerijalne vrijednosti, to je Meka. Ulažimo se u suštinske stvari, ulažimo se u odgoj svoje djece, ulažimo se u svoj iman, ulažimo se u lijepu relaciju sa bračnim drugom. Ulažimo vrijeme u prijatelje radi Allaha, ulažimo vrijeme u projekte od kojih korist ima i društvo i zajednica. A onda će nakon toga da dođu i metak i plata i sve ono što treba čovjek da zaradi, u čemu može da uživa. I zato je dakle prva poruka neka iz Hidže bude ovo. Dakle, kada bude ispravna naša Meka, kada bude ispravna ovaj spremno da se žrtvujemo za ideju, Allah će dati ambijent da se ideja ostvari. Ali nemojte da očekujemo političare da nas predvode putem istine, dobročinstva, solidarnosti, pravdi i ostaloga. Mi nismo takvi. To bi nas Hidža uči. Put do promjene koji očekujemo da se desi u našem društvu ogleda se u tome da ovo društvo postane ispunjeno sa ljudima koji su dobri i koji će onda poput rijeke jedne dobra da samo ono što je loše slone pred sobom. Ali nemoguće da se to desi dok ne počnemo odgajati sami sebe. I zato Rasulullah kaže, ko radi hidžu radi Allaha, radi poslanika, uradio radi Allaha poslanika, kao da kaže, to je vrijednost spomena. A onda kaže, وَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ إِلَى دُنْيَا يُصِيبُهَا. Ako je uradio radi dunjalka, dobit će ga dunjalka. وَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ إِلَى امْرَأَةٍ يُنْكِحُهَا. Ako je, kaže, uradio hidžu radi ženitbe, oženit će se. I onda kaže, fehidžretuhu ila ma hađara ilaih. Kaže, a svak čija hidža radi onoga radi čega je uradio. Pazite, kad nešto radiš radi Allaha, radi poslanika, to je vrijedno spomena kod Allaha i kod poslanika. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ako je radi Allaha nešto što radiš, to je radi Allaha, radi poslanika. Ako je nešto radi dunjalka, ako je nešto radi ženitbe, radi ljudi, radi ljudi, radi nečega kao krajnji cilj, to nije vrijedno ni spomena. Kaže, fehidžretuhu ila ma hađara ilaih. Pa kaže, svako čini hidžu radi onoga što on hoće. Kao da nas Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučava da ćemo postati vrijedni spomena kod njega. Postati vrijedni spomena kod gospodara. Kad sve što budemo radili, bude bilo u njegovo ime. I onda svaki tvoj korak, svaka tvoja odluka, svaki tvoj potez bude radi Allaha, radi poslanika. Pa onda se ti ženiš, udaješ radi Allaha, poslanika. Ulaziš u taj proces ne zato što želiš, dakle ženiš se, udaješ se mladiću, djevojku, zato što želiš da osnuješ porodicu, zato što želiš da ustanete zajedno na saba, zato što želiš da odgajate dijete u islamu, zato što želiš da stičete halal na faku, zato što želiš da imate društvo radi Allaha, zato što želiš da u komšiluku u kojem živite postičete promjenu na dobro. Dakle, to ti je cilj, to je radi Allaha, radi poslanika. A ne ženiš se, ne udaješ se radi imetka, radi ljepote, radi toga što moraš. Iako i to će u jednom kontekstu doći, ali na prvo mjesto Allahu zadovoljstvo. I zato dakle kažem, ova nas događa ako hidže uči prva poruka Meka i Medina. Neće doći Medina dok se ne ostvari Meka. Neće doći društvo u kojem smo slobodni dok ne budemo slobodni iznutra. Neće doći promjena izvana dok se ne desi promjena unutra. Neće nas gospodar pomoći da promijeni nam on ono što mi ne možemo dok mi ne promijenimo ono što možemo. To je Allahov zakon. To je put koji nas čeka. Meka je, a taj put je duži i teži. Meka 13 godina, Medina 10. Ulažite se u nematerijalne vrijednosti. Po pitanju vaše djece, važnije je vrijeme koje sa njima provedete nego novac koji im dadnete. Po pitanju bračnog druga, važnije je koliko ste efektivno sa njim razgovarali nego da, gdje ste otišli za godišnji odmor. Po pitanju prijatelja, važnije je zašto se vi okupljate nego koliko prijatelja imate. Dakle, to je pitanje Mekke i Medine. Druga poruka koju hoću da kažem iz ovoga hadisa je vezana za ovu iskrenost. Allah zna za naše nijete, za naše namjere. Gospodar nebesa i zemlje, jedan primjer samo jednog ashaba, ja sam ga spominjao ranije u Tabačkom našem. Čovjek je bio oslobođen od hidže.
Allah mu je dao, poslanik alejhi salatu vesselam mu je dao izun. Stariji je čovjek bio primio islam. Imao je obećanje da će ga porodica njegova štititi. Ostaje u Mekki. I onda u jednom trenutku, kada je poslanik alejhi salatu vesselam otišao, a gledajte, to je odlika pravog lidera. Sve ih je ispratio prije sebe. Koliko ima lidera oko nas koji vodi računom onome ispod njega da mu ne fali nešto, može mu se šta pomoći, da mu olakša, da kako li je mome radniku, kako li je mome siromahu, kako li je mome građaninu, kako li onome za koga sam ja zadužen, kako li je ljudima kojima je Allah dao emanet, ja moram da ih vodi. Pa da ga boli srce ako ne može da im pomogni, pa da mu je teško kada nije u stanju da promijeni stvar, pa da mu je drago kad svakom dade jednake mogućnosti. To su liderske osobine koje od Rasulullaha treba da učimo. Zadnji izlazi iz Mekke. Ostavio samo Hazreti Aliju koji je bio spreman život da žrtve, kao što znamo, ostao u postelji da bi zavarao neprijatelje. I na tom putu ostavi poslanik alejhi salatu selam jednog od ashaba koji kasnije poželio Medinu. Gledajte, on je bio oslobođen, ali kaže, tamo je Božji poslanik, tamo se uči ezan, tamo se klanja u džamatu. Meni nedostaje taj ambijent. Meni to treba, ja želim, kaže tu. Gospodar, molim te, daj mi priliku da još jednom vidim Allahovog poslanika. I zato sam rekao, nisi vjernik po onome što pričaš, nego po onome što želiš i što radiš. Ne može se vjernik osjećati lijepo u ambijentu gdje se čini grijeh. Ne može se vjernik osjećati lijepo sa ljudima koji čine nepravdu drugim ljudima. Ne može se osjećati lijepo. Ti možeš biti tu, možda nekada moraš posao, poslovnu relaciju da završiš, možda nekada neku imaš obavezu da te poslao neku ili tako dalje, ali ne možeš ti da se osjećaš lijepo u tom ambijentu. Ne možeš ti u svoju kuću primiti ljude koji interes gledaju kao dunjalku na prvom mjestu, ako si vjernik. Jer ako to dopustiš sebi, ti si takav. A ima ljudi oko nas koji traži samo interes svoj. I zato ti je nekad nejasno zašto se neko mota oko tebe, zašto ti neko kući dolazi, zašto te neko zove na kahu, onda vidiš da svoj interes traži. On nije tu da te podsjeti na Allaha, on nije tu da zajedno radite projekat. On je tu jednostavno zato što ili vidi od tebe interes ili traži da ti kod njega vidiš interes. Nemoj biti takvi. Naš interes mora biti vjera u ime Allaha i da sve što radimo radi njegovog zadovoljstva bude. Nakon toga idu projekti s kojima Allah zadovoljen. I gledajte, sad ovaj insan nije se u tom ambijentu lijepo osjećao, krenuo je na put prema Medini, na pola puta je već došao u melek smrti. On u tom trenutku stavlja jednu ruku na drugu i kaže, gospodar, Allahumme hadihi bejati lek, Allah, ovo je moj zavjet tebi. A onda drugi put udara dlanom od lan, kaže, Allahumme hadihi bejati li rasulillah. A ovo je, kaže, gospodaru, moj zavjet Allahom poslaniku. Ja sam radi tebe, gospodar, radi poslanika, na ovaj put krenuo. Onaj ko radi Allaha učini hijđu, radi Allaha i poslanika učini hijđu. Kaže, gospodar, ja sam radi tebe krenuo, ali evo neću stići. Gospodar, oprostim grijehe i ti me kod sebe primi. Izgovorio šehadet i preselio. Melek Džibril donosi ovu vijest do Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i Allah spušta odmah ajet. I ovo je povod objave toga ajeta gdje Allah uzvišeni kaže, onaj ko izađe iz svoje kuće radi Allaha, radi poslanika, pa ga smrt stigne na tom putu, njegova nagrada je kod Allaha. Nije rekao njegova nagrada je džennet, njegova nagrada su hurije, džennetski dvorci. Njegova nagrada je kod Allaha da bi ukazao na veličinu nagrade insana koji izađe iz kuće radi Allaha, koji studira radi Allaha, koji radi radi Allaha, koji u projekt ulazi radi Allaha, ženi se radi Allaha, ostavlja nešto radi Allaha, čini hidžu radi Allaha. Pitanje je zašto mi nešto činimo. I onda je nagrada kod Allaha. I onda, ako ti Allah to obeća, zašto sumnja da će ti gospodar otvoriti dobro i dunjalka i ahireta? I u tom jednom pravcu nas hidža uči da je nijet, namjer ono što je najvažnije. Mi možemo stvar raditi radi Allaha, radi poslanika, a možemo radi dunjalka, pozicije, radi ljudi. Ovaj nas hadis tome uči. I mi biramo. Onaj ko bude radi Allaha, radi poslanika, bit će vrijedan spomena i kod njega i kod ljudi. Ko bude radi dunjalka, radi ljudi, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, njegova hidža radi toga. Njegovi su proces radi toga. Njegov život je to radi toga. Nije ni vrijedno da dva put kažem radi dunjalka, radi ljudi. Subhanallah, kako je velika mudrost. I još da završim kao jedna treća poruka iz hidže poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nakon što smo naučili da nas ovaj hadis uči o vrijednosti namjeri, o vrijednosti toga da je hidža pitanje materijalnih i nematerijalnih vrijednosti i borbe za istinsku vjeru, još jednu poruku volio bih da našim slušaocima, gledaocima, našoj braći i sestrama pošaljemo, to je prva stvar koju Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uradio u Medini. Šta je bilo? Izgradio je džamiju i pobratimio muhadžije i ensarije. Vraćamo se opet na to. Subhan, kako su tu veličanstvene poruke. Gradi džamiju, a sad mu kažu, Božji poslaniče, dug je put iza tebe, ti se odmori. Prvo je bio nekoliko dana, otio u Kubavu, znate, onda se nakon toga u Medinu poslanik alejhi salatu vesselam prevestio, tu je klanjao i prvu džumu je klanjao tu, u Medinu uglavnom pravi svoju džamiju. I o čemu se radi sada? Radi se o tome da Božji poslanik alejhi salatu vesselam sa njima želi zajedno da pravi džamiju. Opet se vraćamo na osobine lidera. Zašto on pravi džamiju? Da nam ukazuje gradite institucije.
Važno je da čuvam svoje institucije, da čuvam svoju državu, svoju domovinu, u vremenu kada mnogi nasrću na domovinu, u vremenu gdje živimo sa ljudima okruženim oko nas koji bi najradije da ne postojimo kao domovina, kao država, i toga moramo biti svjesni. U vremenu kada mnogi ne žele dobro našoj domovini, moram da čuvam svoju islamsku zajednicu, ona je kičma našeg naroda, to je tačno. Ali gledajte, braću i sestrovu, suština priče po pitanju poslanikovog, alejhi salatu vesselam, naređenja da pravi džamiju, on zajedno sa njima pravi džamiju. On ne želi to, on je lider, on je dio procesa i učestvuje zajedno sa njima u izgradnji institucije. Pojedinac može uraditi dobru stvar, samo institucija može sačuvati. Kako se čuva institucija? Da li deklarativno pričom da se ona čuva? Ne. Nego sa ovim što nas Resulullah uči kad je došao u Medinu, i ja ću sa vama da radim zajedno. Idemo zajedno da napravimo, da izgradimo, da popravimo, da usavršimo, da unaprijedimo, da smo zajedno tu, da nam je opći interes važniji od ličnog interesa. Možda bi se Resulullah umorio se od puta, ali on, idem ja sa vama da radim. Opći interes je veći od mog ličnog umora, bilo čega drugog. Tako se institucija čuva. Ne parolama, ne riječima, ne običnim floskulama, nego se čuva na način da se najbolji kadrovi tu primaju, da se odgovorno radi posao, da se prema tome odnosi kao prema nečemu što je posebno, što je sveto, prema nečemu da čovjek može da izgubi ahiret zbog toga i dunjalka. Ozbiljnim odnosom jednim. I zato vam kažem, zašto mi često kao narod imamo osjećaj da nas naši predvodnici ne vode kako treba. Primijetio sam u razgovoru s ljudima puno nezadovoljstva kod ljudi. A onda razmišljam, subhanallah, pa to je zato Allahov zakon. Kakvi ste vi, takvi su oni koji vas predvode? Zato što možda većina našeg naroda, pa i mi sami, Allah najbolje zna da nas sačuva iskušenja. Kad bismo imali priliku da rukovodimo procesima u javnim institucijama nekim, možda bismo mi bili gori od onih koje prozivamo sada. Možda bismo mi više gledali lični interes nego opći interes. Možda bismo više činili nepotizma i korupcije kao nego što rade oni koji su sada trenutno tu. Dakle, možda mi na terenu nismo spremni da živimo te vrijednosti koje očekujemo od onih koje prozivamo. Pa nam Allah ne daje da imamo one koji su ispred nas, koji su pravedni. Na kraju krajeva jedan primjer iz jednog BiH grada, nije bitno to sada općenito, u jednoj javnoj instituciji, došao je na poziciju čovjek koji je čestit, poznat po čestosti, moralan onako bio insan. Međutim, ostati dosljedan nije lako. Uvažavali su ga njegovi mlađe kolege, njegovi neki učenici, poznanici i tako dalje. Taj insan je krenuo i počeo da lobira na način da svoje najbližeg člana porodice postavi na javno mjesto. I izgubio je poštovanje, kredibilitet kod ljudi oko njega koji su bili. Jer sjećate se Omera sa početka priče kojeg sam spominjao. Na samrti govori svome sinu, kaže, Abdullah, dosta je da jedan iz kuće Omerove bude na tome manetu. Nije smisao da dobiješ ti samo poziciju. Da će ti Allah dunjaluk. Ja kažem, pa nemojte to da radite. Ako je najbolji taj tvoj najbliži član porodice, onda će on lako, ako boda, da dobije negdje poziciju na drugom mjestu. Ako boda. A ako nije najbolji, pozivaš nekome koji je bolji od njega, hak. Dakle, nemaš pravo da to radiš, Allaho robe. I taj insan je pokušao to formalno, pravno, nije uspio, došla je druga osoba tu, izgubio poštovanje ljudi oko sebe, nije zaposlio svog bližeg člana porodice. Ja razmišljam, Allaho, dragi, gledaj, kad takvi ljudi za koje znamo da su moralni, kredibilni, čestiti, nije lako ostati dosljedan. Kako će ostati dosljedan neko ko nema vjeri i morala? E šta se mora desiti? Mora se desiti u našem društvu da je dominantna skupina ljudi koji institucije grade kroz svoj rad, trud, zalaganje i vještine, znanje, vrijednosti, iskrenost, istinu, pravdu, priliku za svakoga, a ne kroz neki interesni krug. Tada ćemo mi istinski graditi instituciju ko što je Resulullah gradio. I druga stvar, druga poruka jeste da je po bratima Muhađe i Ensarije. Muhađi su ostavili u Mekki sve radi Allaha rad poslanika, a Ensarije su im dali sve radi Allaha rad poslanika, dali su im svoje kuće da zajedno žive, dali su im svoj imetak da zajedno trguju. Bilo je mladića, kao što se spominje, da je Ebu Derda dopustio Selmanu da oženi djevojku koju on htio da oženi, subhanallah. Kazao je, ti si dio mene, Selmane, ja sam dio tebe, mi smo braća. Ja hoću da smo mi u džennetu naslonjeni sutra na divanima, kao što gospodar kaže u Kur'anu, uz grudi smo njihovi zlobu uklonili, on će poput braće na divanima da budu sutra. Gdje je to bratstvo o kojem pričamo, da jedni drugima želimo dobro, da nema zlobe jednog prema drugome, da smo spremni da pomognemo jedan drugome, da ne gledamo samo da spletku napravimo, da podapremo nekom drugom, da otvorimo priliku mladima, da razvijamo da se oni koji su kvalitetni ističu, da dobiju priliku i tako dalje. I u tom kontekstu Resulullah pobratio Muhađir i Ensari i nije čudo da je za 100 godina došao islam od istoka do zapada svijeta. Zato što istinski su vjeru živjeli, hidža nam tome pomaže da shvatimo, da razumijemo kako da se odnosimo prema obavezama i emanetima koje danas imamo. Prva poruka, kazao sam, ulažimo se u nematerijalne vrijednosti više nego u materijalne. Allah će nam dati sreću i Allah će nam dati materijalno. Mekka je 13 godina, Medina 10. Druga stvar, kazao sam, kroz ovaj hadis učimo poruku poslanika alejhi salatu vesselam da budemo iskreni, jer Allah svači nije zna. Jedinu vrijednost spomene da je nešto radi Allaha, radi poslanika. I treća stvar, kazao sam, gradimo institucije
institucije u kojima radimo, u kojima živimo, društvo u kojem djelujemo, na način da smo dio rješenja, ne dio problema. Na način da dajem od sebe, a ne da uzimamo. Da ponudim nešto. Svoje vrijeme, svoje znanje, svoju vještinu, svoj imetak, onaj koji je bogat. Tako. Ali dajte, nemojte uzimati samo sebe. Budite korisni, nemojte biti paraziti. Tako se čuva država i domovina. I volimo se radi Gospodara nebesa i zemlje. Neka iskrena ta vjera bude. Nemojte da ljudima radi interesa prilazimo. Nemojte da pijemo kahve radi interesa. Nemojte da silimo radi interesa. Neka nam najveći interes bude da se radi Gospodara okupimo, da njega spominjemo, da hajirli projekte iznesemo u njegovo ime, da tako čuvamo svoje društvo i zajednicu. Molim Gospodara da ova nova hidžretska godina bude vrijeme istinske promjene, koboda, da nas počasti, da ostavimo sve ono što je loše, da odemo prema onome što je dobro, da nam materijalne vrijednosti budu u rukama, da ne budu u našim srcima, da nematerijalne vrijednosti budu ono za što ćemo se boriti, da budemo iskreni, da gradimo, čuvamo svoju državu, domovinu, kao što je Resulullah gradio džamiju čime došao u Medinu, da se volimo radi njega uzvišenog i da nas on počasti, da koboda na sudnjem danu ugledamo poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegove ashabe koji su hidžru učinili sa njim, a on ponosan, zadovoljan sa nama zato što smo dostojno i dosljedno slijedili onaj emanet koji nam je on ostavio nakon svog odlaska sa dunjalka. Gospodar, ti nas pomozi na putu dobra, olakšaj, nemoj težati, završi s dobrim. Amin rabbel alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.